Ja sam Jovo Maksić, u filmu Lihvar igram ulogu inspektora Kantara. To šta reći, reći o saradnji sa Čerenićima, predivna saradnja. Moj lik ovdje, inače svi likovi su sivi, imaju, neki su manje više. Jedan sjajan rad, gerilski, sa uživanjem, sa posebnim pijatetom sam učestvovao u ovom filmu i čak čast mi je što sam bio deo ove ekipe, koja je stvarno sjajno na jedan sjajan način, za jedan vrlo kratko vreme, gotovo nemoguće, napravili jedan sjajan, odličan, čestit, pošten film. Kao prvo ekipa, to je film 89% indijski. I ja mogu da se svrstam tu, pošto imam 20 minuta od Indije, tako da eto, ako me prihvate, ja ću vrlo rado preći u Indiju. Svima trebaju pare. I svi zovu da traže pomoć. Ja nikada u životu nisam ostao dužan. I što je još važnije, mene niko nije ostao dužan.